Dobar dan, dragi moji učenici. Danas nastavljamo sa jednačinom hiperbole i radimo međusobni položaj prave i hiperbole. Kao što znamo, prava je data u obliku y jednako kx plus n, a hiperbola x na kvadrat kroz a na kvadrat minus y na kvadrat kroz b na kvadrat jednako 1. Prava i hiperbola mogu imati jedan od sljedeća tri međusobna položaja. Kako to ispitujemo? Ispitujemo tako što rješavamo sistem jedna linearna jednačina, to je jednačina prave, i jedna kvadratna jednačina, to je jednačina hiperbole. Zavisno od broja rješenja tog sistema, zaključujemo koji međusobni položaj mogu imati prava i hiperbola. Pa prvi slučaj je da prava i hiperbola se mimo ilazi, nemaju zajedničkih tačaka, to bi značilo da prilikom rješavanja sistema ovoga sistem nema rješenja, odnosno nema realnih rješenja. Drugi slučaj bilo bi da prava i hiperbola imaju jednu zajedničku tačku i tada za pravu kažemo da je tangenta hiperbole, a to bi značilo da sistem ova y na kx plus n i x na kvadrat kroz a na kvadrat minus y na kvadrat kroz b na kvadrat jednako 1 imaju jedno rješenje. To rješenje uvijek predstavljamo kao uređeni par x1, y1, što bi nam ovdje predstavljalo ovu tačku dodira. Ovdje vidimo na grafiku da bi za nekakve prave hiperbola to bi bila tačka otprilike s koordinatama 3 i 2. I treći slučaj je da prava sječe hiperbolu. To bi značilo da kada rješavamo ovaj sistem, jedna linearna je jedna kvadratna, da bi sistem imao dva rješenja, odnosno jedno rješenje bi bio uređeni par x1, y1, na ovoj slici to bi uređeni par minus 3, 2, i drugo rješenje bi bilo x2, y2, na ovoj slici otprilike to bi bilo, vidimo, rješenje 7 i 5. Zaboravili smo reći da ako prava, u drugom slučaju, da ako prava i hiperbola imaju jednu zajedničku tačku, tada kažemo da je prava tangenta hiperboli. Sada ćemo uraditi par primjera. Zadaci, idemo, prvi zadatak je napisati jednačinu tangente hiperboli 4x na kvadrat minus y na kvadrat jednako 36, koja je paralelna sa pravom 3x minus y minus 17 jednako 0. Dakle, mi tražimo neku pravu koja je paralelna sa ovom datom pravom. U tom zadatku koristit ćemo uslov paralelnosti dvije prave, a taj uslov je da dvije prave koje su paralelne imaju isti koeficijent pravaca. Da bi mi vidjeli koliki je koeficijent pravaca iz ove date pravi 3x minus y minus 17 jednako 0, mi tu pravu trebamo iz implicitnog oblika pretvoriti u eksplicitni oblik. Odnosno, dobijemo da je y jednako 3x minus 17, vidimo da je koeficijent pravca ove prave 3, a n odsječak na y osi minus 17. Međutim, nas u ovom slučaju ne interesuje odsječak na y osi minus 17, nas interesuje samo koeficijent pravca ove prave, to je 3, znači koeficijent pravca ove prave 3, a pošto su prave paralelne, pošto je ova prava paralelna sa našom traženom tangentom, zaključujemo da je koeficijent pravca tangente jednako 3. E sada, mi znamo da je ova prava koju tražimo tangenta. U teoretskom dijelu učili smo da je uslov dodira pravi hiperboli a na kvadrat k na kvadrat minus b na kvadrat jednako n na kvadrat. Dakle, trebamo znati iz hiperbole a na kvadrat i b na kvadrat. Kada smo radili jednačinu hiperbole, učili smo kako da odredimo, ako je data hiperbola u ovom obliku, kako da odredimo a na kvadrat i b na kvadrat, tako što ćemo u jednačinu hiperbole podijeliti sa 36, dobijamo x na kvadrat kroz 9 minus y na kvadrat kroz 36 jednako 1. Zaključujemo da je a na kvadrat 9, a da je b na kvadrat 36. Ovi podatke, a na kvadrat 9, b na kvadrat 36 i k 3 uvrstimo u uslov dodira i tu ćemo dobiti samo nepoznato n, odnosno u našem slučaju će biti n na kvadrat, pa imamo. Umjesto a na kvadrat pišemo 9, to je 9 puta k na kvadrat, to je 3 na kvadrat, minus b na kvadrat je
36 jednako je na kvadrat. Ovdje dobijamo 9 puta 9 je 81, minus 36 je 45, dobijamo n na kvadrat je 45, odnosno n je plus minus korijen iz 45, izvadimo djelomično korijenovanje, imamo n je plus minus 3 korijena iz 5. Dakle, dobili smo dvije vrijednosti n, što će za naš zadatak značiti da imamo dvije tangente. Znači, jednačni tražni tangent je t1, y je kx plus n1, znači ovdje uvrstimo k3 i n1 je 3 korijena iz 5, dobijamo prvu tangentu. Na isti način dobijamo i drugu tangentu, samo kada umjesto n uvrstimo vrijednost n2 minus 3 korijena iz 5. Sada ćemo pogledati na slici kako bi izgledala slika za ovaj zadatak. Dakle, vidimo ovdje crvena kriva linija predstavlja hiperbolu, ova ovdje prava koja je malo svjetlija predstavlja datu pravu, a ove dvije prave koje sada pokazujem su naše tražene tangente. Znači, vidjeli smo i računski da imamo dvije tangente. Sada uradimo drugi primjer, odnosno zadatak, koji kaže ujednačeni prave mx minus 4y minus 1, odrediti vrijednost parametra m, tako da prava dodiruje hiperbolu 3x kvadrat minus y na kvadrat jednako 3. Da, tu pravu trebamo napisati prvo u eksplicitnom obliku, pa dobijamo da je 4y jednako mx minus 1, podijelimo ovu jednačnu sa 4, dobijamo y je m kroz 4 puta x minus 1 četvrtina, zaključujemo da je k jednako m kroz 4, a da je n jednako minus 1 četvrtina. Sada posmatramo jednačinu hiperboli, 3x kvadrat minus y na kvadrat jednako je 3, podijelimo sa 3, dobijamo x na kvadrat minus y na kvadrat kroz 3 jednako je 1, odavde zaključujemo da je a na kvadrat jednako 1, a da je b na kvadrat jednako 3. Iz uslova dodira kojeg smo koristili u prethodnom zadatku, a kvadrat minus b kvadrat jednako n kvadrat, uvrstimo podatke koje imamo. Dakle, a je 1 puta k na kvadrat minus b na kvadrat jednako je n na kvadrat. Vidimo da ovdje nemamo samo m kvadrat, odnosno dobijamo kvadratnu jednačinu po m kvadrat. Imamo m na kvadrat kroz 16 minus 3 jednako 1 šestnaestina. Pomnožimo sa 16, dobijamo m na kvadrat minus 48 jednako 1. Dobijamo da je m na kvadrat 49 i dobijamo da je m plus m1 2 plus minus korijen iz 49, odnosno tu su vrijednosti 7 i minus 7. Prelazimo sada na treći zadatak. Odrediti tačke presjeka prave y jednako 2x minus 10 i hiperbole x na kvadrat minus 4y na kvadrat jednako 20. Znači, rješavamo sistem jedna linearna, jednačina jedna kvadratna. Vidimo da je jednačina prave data u eksplicitnom obliku, odnosno imamo odmah izraženo y. Sada u drugu jednačinu, odnosno u jednačinu hiperbole, umjesto y mi ćemo stavljati vrijednost 2x minus 10. Imamo x na kvadrat minus 4 puta, pa umjesto y napišemo 2x minus 10. Primijenimo pravilo kvadrat razlike, prvi na kvadrat minus dvostruki prvi puta drugi plus drugi na kvadrat jednako 20. Dobijamo kvadrat, znači x na kvadrat množenjem sa minus 4 ovih izraza u zagrade, dobijamo minus 16x na kvadrat plus 160x minus 400 i minus 20 dobijamo kada 20 u prijetnoj jednačini koji je na desnoj strani prijeđe na lijevu. Nakon sređivanja jednačine dijeljenjem sa minus 5 dobijamo kvadratnu jednačinu čija su rješenja x1 je 14 trećina i x2 je 6. E sada, a dobili smo vrijednost x1 i x2. Rekli smo rješenja su uvijek uređeni parovi x1 i y1 i x2 i y2 ako imaju dva rješenja. Za x sada ujednačenu pravi y jednako 2x minus 10, y1 dobijamo kada umjesto x-a uvrstimo vrijednost 14 trećina i izračunamo, dobijemo da je y1 minus 2 trećine.
i dobijamo prvu tačku prisjeka, to je x1, y1, odnosno 14 trećina minus 2 trećine, a vrijednost y2 dobijemo kada ujednačeni pravo y jednako 2x minus 10, umjesto x-a uvrstimo 6, imali bi 2 puta 6, 12, minus 10, odnosno y2 je 2, i dobijamo drugu tačku 6, 2. Dakle, tačke presjeka su a14, 3, minus 2, 3 i tačka b sa koordinatama 6, 2. Pogledajmo sada i kako bi to izgledalo grafički. Evo ovdje vidimo da je tačka ova H, nam je 6, 2, nju je lakše uočiti, a ova, pošto su razlomci, malo je teže, uglavnom ovo su tačke tačke presjeka, znači tačke I i H su tražene tačke presjeka naše prave i naše hiperbole. Sada ćemo preći na sljedeći zadatak, zadatak četvrti, samo da ukinemo ovo, evo, zadatak četvrti. Izračunati dužinu tetive koju hiperbola x na kvadrat minus y na kvadrat jednako 2 odsjeca na pravoj 3x minus 4y jednako je 2. Možda za ovaj zadatak prvo da prikažemo kako bi izgledala slika, da nam bude jasnije šta se traži. Znači, zadatak je dosta sličan prethodnom, traži se tačke presjeka pravi hiperbole. E sada, šta je tetiva? Tetiva je duž koja spaja dvije tačke krive. Dakle, duž koja će spajati tačke presjeka naše prave i hiperbole. I mi ćemo tražiti, kada dobijemo te tačke, rastojanje između dvije tačke, to će upravo biti dužina tetive. E sada se vratimo na zadatak. Dakle, rješavamo potpuno isto kao i prethodni zadatak. Izjednačeni pravi izrazimo jednu nepoznatu, ne mora to uvijek biti y, gledamo mi za izvođenje računa šta bi nam bilo lakše. U ovom slučaju smo izrazili x. I sada u jednačinu hiperbole, umjesto x-a, mi uvrštavamo 4y plus 2 kroz 3. Primijenimo pravilo kako se prvo stepenuje razlomak. Razlomak stepenujemo što stepenujemo i brojnik i nazivnik. Kada nazivnik stepenujemo, to je 3 na kvadrat, odnosno 9. A kada stepenujemo brojnik, primijenimo formulu prvi plus drugi na kvadrat, da je to prvi na kvadrat plus dvostruki prvi puta drugi. Dobijamo kvadratnu jednačinu koju treba srediti, pomnožimo sa 9, sredimo sve, prebacimo na jednu stranu, dobijamo kvadratnu jednačinu y na kvadrat minus 8y plus 7 jednako 0. Sada bi y1, 2 mogli tražiti preko one formule, minus b plus minus korijen iz b na kvadrat minus 4ac kroz 2a, a možemo vidjeti rješenja i preko vidjeti formula, znači tražimo rješenja čiji je zbir 8 i proizvod 7, možemo odmah zaključiti da su to rješenja 1 i 7. Sada ta rješenja uvrštavamo u ovo izraženo x, 4y plus 2, dobijemo za y1, dobijemo da x1, 2, a uvrštavanjem y2 dobili bi da je x2, 10. Dakle, tražene tačke presjeka su x1, y1, to je 2, je 2 i 1, a druga tačka je x2, y2, to bi bilo 10 i 7. E sada ćemo se malo posjetiti dužina tetive, udaljenost između tačaka A i B, rastojanje između dvije tačke, da to je d je korijen iz x2 minus x1 pa na kvadrat plus y2 minus y1 pa na kvadrat. Dobija se ovdje 10 minus 2 na kvadrat, to je 64, 7 minus 1 na kvadrat, to je 36, dobijamo da je d jednako korijen iz 100 jednako 10. I radimo sada peti zadatak. Napisati jednačnu tangente hiperbole 4x kvadrat minus 5y kvadrat jednako 20 u tački t 5 minus 4. E sad, šta je bitno za ovaj zadatak? U ovom zadatku mi imamo, data je tačka na hiperboli u kojoj treba povući tangentu. Jednačna tangente u tački dodira je x1 puta x kroz a na kvadrat minus y1 puta y kroz b na kvadrat jednako 1, gdje su x1 i y1 koordinate tačke dodira.
Znači nama treba x1 i y1, u našem slučaju x1 je 5, y1 je minus 4. Sada izjednačene hiperbole trebamo odrediti a kvadrat i b kvadrat. Odredimo tako što ovo dijelimo sa 20 jednačnu hiperbole. Dobijamo x na kvadrat kroz 5 minus y na kvadrat kroz 4 jednako 1, odnosno a na kvadrat jednako je 5, b na kvadrat jednako je 4. Sada jednačna tangente. Dobijamo da je to 5x kroz 5 minus 4 kroz minus minus 4y kroz 4, ovdje će minus minus dati plus, krati se 5, 5 ostane x, ovdje minus minus daje ovaj plus, krati se 4, 4 ostaje y, jednako 1. Možemo izraziti samo u eksplicitnom obliku, odnosno dobijamo da je y jednako 1 minus x. Sada ćemo i to ovaj zadatak predstaviti malo grafički da vidimo. Dakle, ovdje vidimo ova plava tačka je naša tačka dodira, odnosno tačka 5 minus 4. Data je jednačna hiperbola, odnosno data hiperbola i ovo je, ova ovdje prava S, to u stvari predstavlja našu traženu tangentu ove date hiperbole u datoj tački dodira. Ovako, ovo je to vezano za međusobni položaj pravih hiperbole, to bi bilo sve za danas. Ja vas pozdravljam i vidimo se neki naredni put.